Na lokalitetu Poljine nadomak Sarajeva prije 22 godine odigrala se jedna od ključnih bitki za odbranu grada. Borci Armije Republike Bosne i Hercegovine pružili su veliki otpor protivniku i tako odbranili strateški veoma važnu kotu. U samom početku rata vidjeli smo kopanje puta gore iznad Nahorevski brda, ispod Mrkovića. Najviše je bilo granatiranje. Znate, u tom momentima vjerovatno su oni bojali da mi ne bi krenuli gore, pošto su imali vrlo malo ljudstva. I onda je bilo samo granatiranje. To je bio odbrana rubnog dijela grada Sarajeva. Znači, to je bio štit da ne bi neprijatelj ušao. Barata se cifrom neki 120 do 140 poginulih boraca, ranjeni isto, dosta bilo, ne znam tačan broj. Jedna teška borba, nezaboravna. Krvava. Naši veliki broj šehida i poginulih boraca nekoliko tih dana, pa smo ih nalazili u ovim potopima, smo ih tražili. Pretpostavljena komanda nije stala. I 3. augusta i 5. ponovno je naredio da ginemo. Danas oni nisu položili svoj ispit. Bilo je dosta poginulih, bilo je dosta ranjeni. Svaki drugi borac ili je ranjen ili je poginuo. Dok su uzimali pušku u ruku, neki čak i posljednji put u životu, nisu ni slutili da će se na kraju izboriti za ovo. Dobrodošli u sarajevski Beverly Hills, Poljine, mjesto na kojem su mnogi izgubili život, a koje danas važi za veoma atraktivnu lokaciju kada su u pitanju vikendice, vile i hacijende naših političara, postratnih tajkuna i njima bliskih ljudi. To sve što su izgradili, pod znakom i upitnika, jer to nije pošteno. Evo vidite i ove stanove ovdje što su ljudi koji su branili ovaj dio. Rijedak slučaj da ima ko stan ovdje. Rijedak slučaj da borcu ne treba ništa, dajmo samo posao. Da nahrani svoju porodicu, da ide dalje, ne treba njemu. Također, oni koji su krvali danas, porodica šehida teško živi od 300 maraka. Oni koji danas grade vile, i dobivaju kredite od ministarstva za boračka pitanja. Ja gore, vjerujte, poslije rata nikad na Poljine nisam otišao. Išao sam u toku rata desetine puta. Nemam snagi, jel mi fali moji prijatelji. Ni obilježavanje godišnjice bitke za Poljine nije moglo proći bez incidenta, što je već postalo uobičajen prizor prilikom susreta bivših boraca i državnih zvaničnika. Dobro.